Nakon kursa osnovnog nivoa poznavanja engleskog jezika, biznis inkubator Majtenpek organizovao je i besplatnu obuku za takozvani napredni B1 nivo, koji je s uspehom završilo 50-ak polaznika. Obuka je bila namenjena pre svega nezaposlenima i licima koja rade u javnom sektoru. U planu nam je da od septembra krene još jedan kurs engleskog jezika po modulu A1 i A2, gde će kurs biti otvoren za sve zainteresovane građane. Plan nam je u narednom periodu da se organizuje kurs za poznavanje rada na računaru, Word, Excel, PowerPoint, gde ćemo i tim programom pokriti tri ciljne grupe: zaposleni u javnom i državnom sektoru, lica koja se nalaze na nacionalnoj službi za zapošljavanje i lica koja se bave turističkom ponudom na teritoriji opštine Majdanpek. Zahvaljujemo se opštini Majdanpek i Biznis Inkubatoru na održanom kursu i uspešno završenom nivou B1 iz engleskog jezika. Ovaj kurs će nam pomoći u daljem radu i profesionalnoj afirmaciji. Osim podrške nezaposlenim licima, Biznis Inkubator je u proteklom periodu dosta pažnje posvetio i razvoju ženskog preduzetništva, ali i talentovanim srednjoškolcima koji sebe vide u IT sektoru. Veliku podršku u svim projektima koje realizuje Biznis Inkubator Majdanpek pruža i lokalna samouprava, jer su upravo zanimanja vezana za informacione tehnologije u opštini Majdanpek označena kao deficitarna.